Tempo pregovora odredit će politička volja za reforme. Evropska komisija očekuje da vlasti Crne Gore pređu sa riječi na djela. I građani očekuju rezultate, prije svega u borbi protiv korupcije koja ima najviše u zdravstvu, carini i političkim partijama prema posljednjim istraživanjima. Ono što građani očekuju i naši partneri iz Europske unije, to su krupne ribe i iza rešetaka i optužnice protiv njih i oduzimanje imovine. A to nikako se ne dešava. Tako da, rekao bih da smo završili lakši dio. Dio koji se završava dizanjem ruku. Onaj koji treba na terenu da se završi, taj dio još Crna Gora nije odradila. Crna Gora pregovara po novom principu. Ključna poglavlja o pravosuđu i vladavini prava otvorena su prva i bit će zatvorena na kraju procesa. Predstoji reforma izbornog zakonodavstva, zakona o finansiranju političkih partija i predizbornih kampanja. DPS jedne strane naravno opstruira usvajanjem takvih propisa jer ograničavaju njihov manevarski prostor, a s druge strane problem je s opozicije što je postavila kompletan proces reforme izbornog zakonodavstva kao odnos u kome DPS koji mora da prizna da je on krao izbore, isto se traži u isto vrijeme da DPS podrži sve to, jer bez DPS-a nemoguće je promijeniti izborne zakone za koje je potrebno dvotrećinska većina. Brisel očekuje sudski i politički epilog afere Snimak o zloupotrebi državnih resursa u stranačke svrhe, odnosno zapošljavanju po partijskoj pripadnosti u oči izbora. Ukupan proces otežava nedovoljno definisanje nadležnosti parlamenta i vlade. Ići spreman u svako pregovaračko poglavlje i dobro paziti koje se obaveze preuzimaju u kojim rokovima. Ne treba ići da bi se što prije nešto preuzelo ako zemlja za to nije spremna. Znači, ono što negdje je glas racija sad u zadnje vrijeme, a to je kvalitet prije brzine. Dodatno jačanje odnosa sa Evropskom unijom moglo bi biti ostvareno i preko ambicije Crne Gore da postane članica NATO-a, računajući na kompatibilnost evroatlantskih integracija. Kolektivna bezbjednost je možda bolji odgovor na potencijalne nove krize, stavio ovdašnje vlasti u kontekstu aktuelnih dešavanja u Evropi. Članstvo u Evropskoj uniji uz opšti konsenzus vlasti i opozicije podržava 74% građana. Pridruženje NATO-u prema podacima vlade želi 42%. Opozicija je više opredjeljena za referendum, dok vlast ima dovoljnu većinu da u parlamentu realizuje spoljnopolitički prioritet prije jesenjeg samita NATO-a.